U zdravstvenom sistemu, kao što je u Republici Srpskoj, događa se da ispaštaju pacijenti kojima su neophodne zahtevnije operacije. Jedan od njih je Predrag Živković iz Čajniča, koji 4 godine pokušava da sakupi novac za operacije ruke u Beogradu i Minhenu. Sudbina se poigrala sa mladošću Predraga Živkovića iz Čajniča kad mu je nesrećnim slučajem u lokalnoj fabrici mašina odsjekla dio desne ruke. Lekari u kliničkom centru Foča, koliko su i mogućnosti dozvoljavale, zašili su ruku, ali je bilo potrebno još hirurških zahvata. Hod po mukama momka iz Čajniča je nastavljen. Trebao sam prvo da idem kod doktora Ninkovića u Minhen, gdje je operacija košta, sama operacija, oko 30.000 evra plus troškovi, jedno 10.000 evra. Ali kad su mi to rekli u Beoradu, sad ova operacija košta u Uniji 2.130.000 dinara. Pa koliko je to? 18-19 hiljada evra, 20, ne znam nija. I fond onaj, sad neće da me šalju u privatnu bolnicu, pošto imaju ugovor sa kliničkim, a na kliničkom mi daju tog doktora i drugog mi ne daju nikako. A taj doktor, znači, ne mogu doći do njega nikako na kliničkom, pošto godinu i pol ne radi nikako. Ne mogu, znači, nema šanse da dođe do tog doktora. A na Uniji ta operacija je skupa. Riječ je o državnim i privatnim klinikama u Beogradu. Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske refundira troškove operacije u iznosu od 90%, plaćanje operacije unaprijed, ali Živković nema novca jer ne radi i živi od majčine penzije. Ne mogu naplatiti na polisu, osiguranja nemaju na polisi. Nisam naplatio odštetu, pošto je firma postečajem, sad je uzeo drugi vlasnik. Ostali smo dužne plate, prošle godine smo platili 92 marke, ostalo ništa. Znači, pa živim sa mamom, ima penziju 240 maraka. Živković je pokušao da isposluje invalidsku penziju, ali je dobio odbijenicu. Već 4 godine je u fazi totalnog beznađa. Samo idem po lekarima, nikakvog rješenja, ne znam, majke mi šta da radim. Uz pomoć humanitarnog broja i akcije sugrađana sakupio je oko 6.000 konvertibilnih maraka, što nije dovoljno ni za troškove odlaska ljekarima. Teško onom u ovom društvu i sistemu koga zadesi ovakva nevolja, kaže čovjek iz Čajniča.